Pa, valjda me ne prekinete bar prvih 2-3 minuta. Drago mi je da je gospodin Vladičić došao ovdje iz Trebinja, on inače poznaje stručnjak za struju i za carinu. I volio bih u odgovoru na pitanja mnoga da nam se uključi i vidim ne javlja se, a ja tako željno priželjkujem diskusiju od ljudi koji su stručnjaci za struju za razliku od nas laika. Prije svega mislim Niliju Tamidžiju. Tako lijepo piše da se se bio prepao gospodine Čubriloviću da će mi uzeti lijep. Ja živim uglavnom od pisanja. I kad sam vidio kako lijepo pišu on Luka i Milović međusobno, sitna pisma, bio sam se prepao. I evo sreća pa stadoše. Inače bi mi sad sajt pao prihodi za 30-50%. I još nešto, gospodine Čubriloviću, ne znam treba li to prijaviti, kupio sam polovno biciklo 500 maraka, ali to treba negdje u ovoj komisiji za sukob interesa i istraživanje porijekla imovine. Ne treba, ali treba da se držite dnevnog reda, gospodine Vukanović. Pa drži se, nego eto, da ne bi bio gdje, znate, da iz neznanja me negdje ne uhvatite o kakvom kriminalu, nema mi bicikla. Nemojte govoriti u isto vrijeme kad govorim. Morate se držati dnevnog reda da ne bi se doveli u poziciju da vas moramo opominjati, isključivati i onda se opet morate žaliti. Izvolite, dnevni red. Mala digresija da ne bi bio ja u neznanju negdje nekoj kriminalnoj aktivnosti, pošto sve pratite, fotografišete gdje sam stao. Eto, čisto pitam laički, ako treba, nema mi ovom imovinskom kartonu bicikla pa da ga prijavimo. Dakle, volio bi da se uključi drugi gospodin Tamindži ili Srđan Mazalica. Ja sam ovdje donio nekolike dokumenta i papire koje treba da se porede. Prije sedana gospodin Vladičić kaže koliko ima stanova u Novom Sadu i kako je sagradio kuću u mjestu Krašići na Jadranskom moru kod Tifta, jednu vilu, i kolika je njena površina i kolika je njena vrijednost. Ako možemo, da svi budemo tako sposobni i da tako dobri rukovodioci i uzorni građani, da možemo investirati u Srbiju i Crnu Goru nekoliko stotina hiljada, ne kaže miliona eura. Odakle? Otplatio 3000 maraka. Gospodin kaže da li je ime gospodina Vladičića među klijentima profesora Papovića. I da li ga to veže sa Srđanom Milovićem, pa ne vidimo izvještaj kakvo je stanje na termoelektrani. Ali ja volim govoriti ciframa da ne biste prekidali gospodine Čubriloviću. Ovdje gospodin Tamindžija i vlast govori o zlatnom dobu velikih investicija koje sad imamo, jednoj propasti koja je bila prije nego što su oni spasioci došli i preuzeli elektroenergetski sistem. Brojke su neumoljive. I ovdje sam donio podatke iz 2005. godine, a tiču se stanja u izvještaja koju je uradila Deloitte 2005. godine pred vaš dolazak na vlast. Kao direktor je tad bio Ilija Stanković, treba susta spomenuti njegovo ime i obrat gađa, također vrlo odgovoran čovjek. Prihodi u toj godini iznosili su u HET-u 55.825.000 maraka 167, rashodi 42.883.925, a prihodi 55 miliona. Te godine prijavljen je profit hidroelektrana na Trebišnici od 10.830.426 maraka. Ukupne obaveze dugoročne bile su 409.000 dugoročni krediti, a ukupne obaveze 1.800.000. Samo na računima HET imao tada 38.330.684 konvertibilne marke. A pogledajte, znate koliko gospodine Čubriloviću danas ima neizmirenih obaveza HET prema dobavljačima. U takvom je stanju da ni jedna banka neće HET-u i Elektroprivredi da da kredit i da kupi marku obveznica. Obaveze prema dobavljačima prešle 20 miliona maraka. Uzimate kredite za tekuću likvidnost. Da je sreće, gospodin Lukač, koji je ministar policije, bi odmah nakon pisma koje je uputio Milović, Luki, Luka Milovića, Ilija Tamindžija, odgovorio ta tri pisma. Gdje kaže Ilija Tamindžija, naš poslanik uzorni i veliki poštovatelj zakona. Čestiti. Kaže, napustio sam Elektroprivredu jer nisam mogao da gledam pljačku i anarhiju koja vlada na rudniku i termoelektrani Gacko. Citiram. Pa sam prešao HET na jednu malo lošiju funkciju. Da investiram gradnju hidroelektrane Dabar koja traje kao koja se gradi kao skadar na Bojani. Da je sreće, vlada bi zasjedala i uhapsila i smijenila svu trojicu. Jer u ovom pismu Luka kaže 20 miliona si premašio investiciju odnosu na plan. Dug termoelektrane već je 100 miliona, gospodine Čubriloviću. 100 miliona. Znate li koliko je to? Da nas zatvore ovdje, donesu vreće, ne bi prebrojali pare za 3 dana da brojimo. Svi mi poslanici. A ne vratili dug. I znate koji je epilog toga, gospodine Čubriloviću?
Da su me tužili i Taminđija i Luka Petrović i Srđan Milović. I govorili da ja uništavam elektroenergetski sistem, tjeram investitore, da ja snosim odgovornost. Evo nek ustane gospodin Taminđija, molim vas. Evo ga provociram. On ovdje 5 godina se ubi da utvrdi ko mene plaća. I na kraju nije gledao prvog do sebe svoju šuru Luku. Jer u svom pismu Srđan Milović kaže da mene plaća tobož Luka Petrović da napada na termoelektranu. Znači prvi do njega šura. I on ga nije primijetio kako je to moćno izgleda. I ko je platio ceh za ove dugovanja, gospodine Čubriloviću? Pa ja. Zato što sam podnosio krivične prijave koje kupio prašinu u tužilaštvu mafijaškom, trebiskom, a sa druge strane oni su protiv mene vodili kafkijanske, staljinističke, montirane procese u kojima sam ja izgubio nekoliko hiljada maraka i kažu Vukan je klevetnik. Ja sam klevetnik jer mi je žao 2000 ljudi u Gacku koji treba, ako se ovako nastavi, što sam Ilović kao direktor kaže, da odu u stečaj i ostanu bez posla. I dok se vi, evo došao nam je gospodin Taminđija, nadam se da će se uključiti u živu diskusiju, dakle, i dok se gospoda Taminđija, Milović i Petrović optužuju, gađaju milionima kao da je 20 jabuka, isti taj dan elektrodistribucija vaša isključuje porodici Badnjar, struju u kući, 5 djece, treba žena da se porodi i rodi 600. I onda neću da se hvalim, ja sam pokrenuo akciju i taj smo problem riješili. Je li o tome treba da raspravljamo? Pogledajte izvještaj koji radi, znate ko je radi izvještaj? Revizija daje mišljenje. Pa ne radi naša revizija. Već kompanija čuvena, Grant Thornton, gdje se kao revizor potpisuje naš bivši čestiti premijer Aleksandar Džombić, koji nije kriv što je dao 19,4 miliona alumini, što je pršio 100 miliona maraka. Pogledajte šta se u tom izvještaju koji piše Džombić. Znate koliko je pristrasan. U tom izvještaju kaže: obaveze prema dobavljačima, povezanim pravnim licima, priznate su u iznosu od 6 miliona i 800.000 maraka. Utvrdili smo da ono ne uključuje obaveze prema matičnom preduzeću u iznosu od 7 miliona 206.528 maraka. Priznavanje ovih obaveza kao rezultat neuspjeha u njihovom osporavanju mogao imati značajan nepovoljan utjecaj na finansijsko stanje i rezultat poslovanja preduzeća. Pa onda kaže, sa stanje 31. decembra 2020. godine tekuće obaveze rudnike termoelektrane Gacko prevazilaze tekuća sredstva preduzeća u iznosu 12 milijona 338.046 maraka. Ovaj indikator ukazuje na postojanje problema vezanih za nemogućnost servisiranja tekućih obaveza u roku i redovnih operativnih aktivnosti i rada rudnika i termoelektrane Gacko. Uz Ugljevik najveći proizvođač struje. Pa slušajte dan. Kao što je bilo danjeno u napomeni 43, preduzeća je tužena strana u sudskim sporovima. Procijenjeni efekat tih sporova na dan 31. decembra 2020 iznosi ukupno 28 milijona 777 hiljada 229 maraka. A to je mimo ovih 100 miliona koje mu je Luka potvrdio. A kad ja ovdje govorim da tamo vlada haos, da tamo vlada anarhija, ustaje se gospodin Taminđija, kaže ovo je zlatno doba, Perikle. Oni su Perikle elektroprivrede, investicije, gradnja. A onda kad počnu sitna pisma i drugima da pišu, onda se kaže dug je 100 miliona, Miloviću, ti si pljačkaš, pljačko se termoelektranu, ja sam pobjeg od nje, bivši naš poslanik, koji je također klijent profesora Papovića. I ko je kriv, gospodine Čubriloviću? Ja! Da imamo vladu, ko što nemamo, i da imamo premijera, ko što nemamo. Sutra dan bi zasjedalo, pozvali biste sve na sastanak i posmjenjivali, položili račun. Gospodine Višković, ustanite, progovorite šta ste uradili nakon pisama međusobnih Pilovića, Petrovića i Taminđije, u kome priznaju da u elektroprivredi vlada haos i anarhija, da je dug HETA 70 miliona obaveze, krediti, da je termoelektrana bez ovih 20 koji u spor ima 100 i kusur miliona duga, Luka Petrović kaže. Šta ste uradili? Godišnji prihod termoelektrane iznosi 128 miliona 036 maraka. Dakle, godinu dana termoelektrana da radi i da nema marku troškova, ne može vratiti trenutna dugovanja. I šta je vama rješenje? Pa naravno, novi kredit i nova investicija dvorskoj firmi Termograding, gospodine Viškoviću. Ja sam to predao u tužilaštvo, neće da rade. Ako vam nije poznato, gospodin Srđan Milović je direktor bio privatne firme Termograding, vlasništvo vašeg tajkuna Dragičevića. I svi su me tužili. I on je predao, kad je postao direktor, odmah svom
svojoj bivšoj firmi nabacio poslove vrijede 30 miliona, između ostalog 20 miliona izmještanje rijeke Mušnice i Gračanice i 10 miliona za skidanje otkrivke direktnom pogodbom u četiri oka, ko što ste vi kupovali onu bolnicu koju srećom niste kupili, na vrijeme smo vas preduprijedili. I iduće godine, kad sam ja podigao krivičnu prijavu i kad sam vršio medijski pritisak, otvoren postupak. I znate koliko je koštalo to? I 10 miliona je bilo 2014. Direktno 2015. pada na 5 miliona. 5 miliona sa svojim tekstovima i naravno penalima koje sam platio sudskih sporova. Uštedio termoelektrani. Šta ste uradili vi, gospodine Viškoviću? Šta je uradio vaš ministar energetike? Koji nema pojma gdje je termoelektrana. Sistem se raspada. Umjesto da nam Elektroprivreda donese u budžet profita čistog 60 do 80 miliona godišnje na ovakve cijene struje. Izvodi se svaki dan, se milion izveze. Gdje su pare? Čujete li me, gospodine Viškoviću? Ustanite pa odgovorite, oprovociram i vas Iliju Taminđu. Nemojte staviti ko nojevi glavu u pjesak. Ovo je ključno pitanje. Tražite od mene da ne govorim s emocijama. Pogledajte, vi pišete, sve ste priznali što ja govorim. Šta ste napravili? Pravite hidroelektranu Bistrica, pa Bug Bijelu, pa Foča, pa Unci. 15 godina potpisujete ugovore, polažete kamene temeljce. Jeste li igle temelje salili? Pogledajte kakvi su podaci koji vi objavljujete, Džombić. A zamislite da ovdje je prava revizija koju mi nemamo. Nemate na sajtu revizije, između ostalog, revizije učinka i reviziju regulatorne komisije koju ovaj godi Vladičić koji ne položi račune. Nema. Jel ja mora da idem i da postrojava da upadam u reviziju i upadam u struju Elektroprivredu da bi se nešto pokrenulo? I da plaćam te cehove? Preko 70.000 koje su dobili i Taminđija i Luka Petrović i Milović protiv mene. Jedini koji je presuđen za kriminal u Elektroprivredi sam ja. Zato što govorim istinu koju ste vi sad priznali. I ćutite. Abdicirajte, gospodine Viškoviću, ako ne možete zavesti rest u Elektroprivredi. Ili dajte meni mjesec dana vaša ovlaštenja, a vi jajte na odmor. Ja ću vam platiti, gotovo ćete. Da ja budem mjesec dana premijer. Pa da vidite kako će Kosingerica da radi. Smijite se vi. Ali imat ćete priliku da vidite ako Bog da. Zadržat ću vrijeme kluba i očekujem, gospodine Čubriloviću, da se ustane premijer, evo ga, nek se ustanu premijer i Taminđija nek odgovore na pitanja, prije svega premijer. Imamo strahovita pisma međusobno razmijenjena između čelnih ljudi Elektroprivrede koji govore da tamo vlada haos i anarhija i oni ne smiju, nisu 7 dana progovorili riječi o tome. Gađu se milionima ko kruškama i jabukama, a onda sirotinje isključujete struju. Bože vam oprosti, ne znate šta radite. Imate još minut i 45 sekundi. Netačan navod, uvaženi narodni poslanik Ilija Taminđija. Izvolite, gospodine Taminđija. Hvala, gospodine predsjedniče. Pa ne znam da li javnost misli da se pojačanim tonom ovdje u Narodnoj skupštini mogu neistine upotrebljavati kao činjenice. Ovo sve što je moj prethodnik rekao, vezano za bilo kakve brojke, je sve gola neistina. Imaćete priliku da u skladu sa zakonom javna preduzeća, kad objavljuju završne račune, vidit ćete da je HET imao dobit u 2021. godini preko 5 miliona. Nikakav kredit nismo podigli, plata nikad nije kasnila ni jedan dan, povećali smo plate za 7-8% na nivou čitave Elektroprivrede, a dobit Elektroprivrede ćete također imati priliku da vidite čim vlada usvoji završni izvještaj i ona će biti istorijska. Više puta sam ponavljao, ali obzirom na značaj investicija u energetici treba ponavljati, jer smo lider u Europi kada su u pitanju obnovljivi izvori, preko 400 megavata gradimo. Znam ja to da Vukanoviću smeta, ali šta ću mu ja, ja mu tu ne mogu pomoći. Njemu smeta sve što je dole razvojnog karaktera. Smeta mu vjerovatno i što nećemo dodatno da se kreditno zadužujemo, nego imamo sad vlastita sredstva da kroz dokapitalizaciju dođemo do završetka financijske konstrukcije za hidroelektranu Dabar, da su cijene u ovom momentu najniže ubjedljivo za domaćinstva,
gospodin Vukanović, znam da mu kažu tamo ljudi s kojima ima kontakt u energetskom sektoru, da Elektroprivreda samo na godišnjem nivou 70 miliona u startu gubi u razlici proizvodnih cijena i cijena koje daje za domaću potrošnju. A dotakao se i presuda kao nešto smo ga mi tobož oštetili. Ja sam imao par presuda gdje sam u sudu insistirao da, ukoliko se ikad dokaže dok smo živi, da tri puta veći iznos platim nego što su presude minimalne po 1000 maraka, zato što on, a gospodinu Kasipoviću sam to govorio više puta, ima maksimalan utjecaj kad je u pitanju dole policijska uprava i tužilaštvo. Hvala, i dobiva ekskluzivne informacije.